kuco. Ej, deco, aj nosite ih negdje. Pa, ne ovdje. Ne vez, nosi ih negdje. Libate. Kako biciklom. Mače bi možda i mogla. Gledaj ga, kuco. Čekaj, mača. Ne. Moga biti čumrova mačka do ovo. Beži be debilo be, ej be, ej. Će ga zgazi kolca, skloni ga be. Gledaj ga što slatko. Već. Već sam čuo jednu takvu kuću, tako da mi Gledaj. roditelji ne daju. I ovo ne vidi mača. Već. Da be, baš onda gdje idemo uvek. Ajde ću. Gledaj ga be, ono jadno će crkne, srce će mu stane. A be debilo be, ne, nam srči be, ne gdje. Beži be. Beži be. Mać. Ej, ceci be. Ti si Ale. prijao ruke već. Beži be. Mislim, ja volim da dajem. Lele be, gledaj ga. Bege be. Beži, vidi ga. Beži be crni be. Gledaj ga, vidi ga što slatko be. Maćo. Beži be, Jackie be, ti mater be. Može be tamo be. Beži be. milovao. To mi najmanje problem. Pa gledaj ga ovo Pogledaj se debilo. slađe mač nego kuće be. Gledaj, no mirina. Gde? Vidi ga, A mać. Stefan moj majka tu, ono treba još da pisa. Nije be. Gledaj ga, mać. Gdje si vzeo mače? Evo ga kod Ti, njega be. dođi, uzmi kuću. Nemam gdje ja ga čuvam. Ajde, Ovo je ajde. bati pa ti. Daj si ga Pa tamo. samo da ga odneseš. Što dalje od mača? Siku. Ajde, idemo ceci. Ništa be ti, gledaj, kuco. Ajde, ništa Be, onda nosi be, tu maču. be. Čuj, dečko. Nosi tu maču tamo do kraja ulica, ovoga neko da si ga pojede. Ili ga samo ostavi negdje sa strane da ga ne zvekne Baci nekog ga mača. Gledaj ga po ovom lečku. Kuc. Odi kuc. A ovo mačka što si... Gledaj ga. Kuco.